Nakon 12 promijenjenih klubova na dva kontinenta u seniorskoj karijeri, nakon titula evropskih utakmica sa Partizanom i igranja Liga Evrope sa Ordabasijem iz Kazahstana, nakon brojnih timova iz Superlige Srbije, Japana, Indonezije i Albanije, Nemanja Kojić je ljetos potpisao ugovor sa Zvijezdom 09 i predvodit će ih u napadu na Premier Ligu Bosne i Hercegovine. Fudbalski klub Zvijezda je jedan klub koji se uzdiže, koji je u nekoj ekspanziji i koji ima fenomenalne uslove za ovaj fudbal. Bio sam u raznim državama, ali ovakve uslove, pogotovo u ovim našim balkanskim državama, retko gde ćete naći. Mislim da svi moramo da budemo svesni šta nam ljudi iz kluba i stručni štab pružaju, da moramo na svakoj utakmici da damo, ako ne maksimum, onda malo više od maksimuma, da opravdamo njihova očekivanja i da opravdamo očekivanja kluba. Tokom jesenjeg dijela sezone je postigao jedan gol na 4 odigrane utakmice, ali smanjena minutaža bila je posljedica duge pauze koju je Kojić napravio prije dolaska u etno selo Stanišić. Sad je potpuno spreman da pokaže bogato iskustvo i bit će jedan od glavnih aduta Zvijezde 09 u potjeri za prvoplasiranom Krupom koja ima 12 bodova prednosti. Došao sam u Zvijezdu malo i nespreman jer tamo sam se razišao sa klubom u januaru, ali sam silom prilika morao da pauziram skoro do dolaska u Zvijezdu, nekih 9-10 meseci. Ljudi iz kluba su mi dali, u Zvijezdi, dali su mi nekako vetar u leđe i punu podršku. Ja se nadam da sam bar 1% vratio i evo me, tu sam sad gde sam i nadam se da ću još dugo biti ovde. Kojić ističe da su fenomenalni uslovi i doček koji je zatekao u Semberi od njega napravili vojnika ovog kluba, ističe da to nije da upiše još jednu recku u bogatoj karijeri, već iskreno želi da vidi Zvijezdu 09 u elitnom rangu takmičenja, jer po njegovom mišljenju to zaslužuju. Ja nisam došao u Zvijezdu 09 da budem neki tamo igrač koji je došao tu pri zalasku karijere. Ja sam došao u Zvijezdu 09 da uvedem u Premier ligu. Da li će to biti sada ili naredne godine? Ja ću biti tu vojnik kluba i pokušat ću ne ove godine, ako i treba i sledeće, da ostanem da uvedem fudbalski klub Zvijezdu 09 u Premier ligu. Zbog čega? Malo pre sam rekao, zbog infrastrukture, zbog ljudi u klubu, zbog redovnih primanja, što je danas u današnje vreme vrlo retko, lepih primanja, ponašanja ljudi u klubu, oko kluba, u gradu. Koji će dodao da Zvijezda 09 ima jak igrački kadar koji može da se nosi sa svima u Republici Srpskoj, a među omladincima vidi potencijal koji bi uz ispravan razvoj mogao dogurati do Liga Petice. Što se tiče igračkog kadra, mislim da smo uradili pravi posao u ovom prelaznom roku. Pojačali smo se na par pozicija, osvežili smo par pozicija, i mislim da uz neke mlade igrače koji će tek nadoći i koji će biti perspektiva ne samo bosanskog fudbala nego i svetskog, mislim da ćemo svi zajedno uspeti u tome i ja se nadam da ćemo svi zajedno na kraju godine slaviti i biti u toj Premier ligi. Zvijezda 09 pripreme pred nastavak sezone odrađuje na svom sportskom kompleksu u etno selu Stanišić, a već su odigrali prvu kontrolnu utakmicu protiv Radnika iz Bijeljine, a rezultat je bio 3:1 za izabranike Velibora Đurića.